Most Evropa na rijeci Savi, koji povezuje granične prelaze Srbije i BiH u Rači, već dugo je neosvjetljen. Izgrađen je prije 6 godina sredstvima vlade Srbije iz nacionalnog investicionog plana. Koštao je oko 11 miliona maraka, ali javna rasvjeta nije u funkciji, zbog čega vozači negoduju. Kakva smo država, super, sve ide nabolje, šta radimo? Biće bolje. Katastrofa. U augustu prošle godine, u danu obilježavanja godišnjice Oluje, most na Rači posljednji put je bio osvjetljen. Moglo bi biti osvjetljen, jer slabo se vidio. Možda treba biti jer je tu Rača Sremska, ali slabo pješaci idu koliko vidim. U graničnoj policiji BiH kažu da su njihove kolege na graničnom prelazu Rača u Srbiji u nekoliko navrata tražile od nadležnih da se riješi problem javne rasvjete. Ovo je u nadležnosti Republike Srbije. Došlo je do nekih problema između investitora i izvođača radova. Kolege iz Republike Srbije u više navrata su slali zahtjeve za sanaciju rasvjete. Do dan danas nisu dobili odgovor. Kao što vidite, nema osvjetljenja, teško je za vozače ovdje da prolaze, jako teško je rad policijskim službenicima ovdje na prelazu koji se nalaze. Mi možemo platiti priključak za električnu energiju, ali ne možemo dovesti vod električne energije do određenog graničnog prelaza. Dakle, tu je potrebno zaista puno više razumijevanja kad je u pitanju uprava. Mi održavamo isključivo područja koja teritorijalno pripadaju graničnom prelazu. Sve ono što izlazi van graničnog prelaza nije u našoj nadležnosti. U Elektrovijeljini ističu da se bave snabdijevanjem graničnog prelaza električnom energijom, kao i poslednje policijske kućice koja se nalazi ispred mosta na teritoriji Srpske. Mi nismo imali zahtjev ni od javnog preduzeća Putevi Srbije ni bilo koje druge institucije Srbije kako bismo se uključili u snabdijevanje samog mosta na Rači. Spremni smo da iznađemo sve mogućnosti da taj most bude osvjetljen i bezbjedan za saobraćaj ukoliko nam se neko obrati sa takvim zahtjevom. Iz Puteva Srbije i Resornog ministarstva Srbije nismo dobili odgovor ko je nadležan i kada će problem biti riješen. Kada će Evropa na Savi kao najljepši most koji spaja Srbe iz Republike Srpske i Srbije biti osvjetljen, niko nema konkretan.